1917. godine dešava se veoma bitna stvar koju osjećamo danas. I to je jedna od osnovnih reperkusija 1917. Sjedinjene Američke Države se direktno mišaju u evropski posao. Dakle, ulaze, tako, oni izlaze iz tog svog izolacionizma koji oni vode, to je tradicionalna izolacionistička američka politika koja će se propovjedati, oni ulaze direktno u evropski sukob i time počinju da učestvuju u evropskom životu. Zapad pokušava svojim metodama da spriječi širenje revolucije, ali na taj način što će ono što je proklamovano u Ruskoj revoluciji kao progres, a to su, primjera radi, osmočasovno radno vrijeme, prava žena, mnogo veća individualna prava, smanjenje cenzure, to će da bude na neki način želja Zapada da pokaže kako oni sve progresivne ideje primaju, a u stvari pokazuju na samom primjeru Rusije da ona to što propovijeda ne podržava. Jedan od direktnih posljedica te 1917. i gubitak same crnogorske državnosti. Ne zbog toga što je Crna Gora bitna svojom veličinom ili istorijom i tradicijom, već upravo zbog toga što poslije završetka Prvog svjetskog rata Zapad je u strahu od širenja komunizma. Dakle, sile Zapada, koje počivaju na srednjoj klasi, na malome biznisu, na privatnim preduzećima, koja imaju dugu tradiciju kapitalizma, u strahu su od uvođenja komunističke doktrine u Evropi. Bilo je jasno da je to što je 1917. se desilo sad faktički označeno. Komunizam je priznat kao jedna velika sila, u ovome slučaju sila pobjednica koja je zauzela dobar dio centralne Evrope i koja potpunosti prijeti Zapadu.